Evo nas na početku druge utakmice Petrika Krila Krajine. Krila Krajine iz Bačke Palanke. Druga utakmica za Petrika, prva utakmica 3-0. A druga utakmica u grupi Stražilova Petar Puvača 1-1 odigrao. Računa se za statistiku, jel da? Nije ko Zvezda u 87. prvi put šut u okvir gola. Protiv Bajerna. Da, ono je uvatio živu, no, eto. Ona je bolija, ne poštoj čovjeka. Ma šta ti, bre, rekao, to nije za nas, stava mi ljudi. Su van zemaljci. Oštro. Oni su beka platili 35 miliona. Ma da, to on košta ko naša liga cela. Da. Pa jeste.